Predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić primio je danas u oproštajnu posjetu ambasadora Bugarske u Srbiji Ratka Vlajkova. Vučić je tom prilikom rekao da Srbija i Bugarska imaju dobre odnose, mnogo bolje nego drugi u regionu i uputio pozdrave predsjedniku Radevu i premijeru Borisovu. Predsjednik je naglasio i značaj saradnje kroz format kvadrilaterale, odnosno Visokog saveta za saradnju Srbije, Bugarske, Rumunije i Grčke, jer ga smatra veoma značajnim za razvoj dobrosusedskih odnosa i promociju politike mira i stabilnosti u regionu, kao i društveni i ekonomski razvoj. Predsjednik Vučić je ambasadoru Vlajkovu poželeo mnogo uspeha u novoj ambasadorskoj dužnosti, koju uskoro preuzima. Ambasador Ratko Vlajkov je zahvalio predsjedniku Vučiću na ličnom doprinosu u intenziviranju saradnje dveju zemalja i podizanju bilateralnih odnosa na nivo koji je ocenio kao najbolji u istoriji. Predsjednik Vučić i ambasador Vlajkov su izrazili uverenje da će ekonomske veze ojačati, kao i saradnja u svim oblastima od zajedničkog interesa, i konstatovali da se trgovinska saradnja u posljednjih nekoliko godina gotovo udvostručila. Oni su također konstatovali da će od najvećeg značaja biti završetak autoputa od Sofije do granice dveju zemalja, kao i gasovoda Balkanski tok.